Pomaže Bog, braće i sestre, i dobrodošli u novom YouTube videu. Danas je praznik Sveti Serafim Sofijski i u današnjem videu želim da pričam o njegovom žitiju. Sveti Serafim Sofijski rođen je u gradu Rjazanju 1. decembra 1881. godine u porodici mještana Borisa Matvejevića Soboleva i njegove žene Marije Nikolajevne. Završio je Razijansku bogosloviju i 1904. godine ušao u Petrogradsku duhovnu akademiju. 26. januara 1908. godine na posljednjem kursu duhovne akademije hirotonisan je u manastir sa imenom Serafim u čast Serafima Sarovskog. Hirotonisan je kasnije za jerodjakona, pa onda čak i za jeromonaha. Godine 1908. jeromonah Serafim je počeo da predaje u pastoralnoj bogoslovskoj školi u Žitomiru koju je otvorio arhijepiskop Antonije. Zatim je premješten za upravnika Kaloške bogoslovske škole. 22. decembra 1912. godine postavljen za rektora Voronješke bogoslovije sa činom arhimandrita. Situacija u bogoslovijama je u to vrijeme bila komplikovana, a Voronješka bogoslovija nije bila izuzetak. Studenti su čak pokušali da napadnu rektora i bogoslovskog inspektora, a 1912. godine obilježila je prava pobuna bogoslovaca. Arhijepiskop Volinski Antonije u vezi sa novim postavljenjem oca Serafima mu je pisao: postavljen su u najbeznadežniju i najbuntovniju bogosloviju. 5 godina kasnije napustio tu bogosloviju, a 1920. godine emigrirao je u Carigrad zajedno sa komandantom Sevastopolja, generalom Nikolajem Stogovom, na komandantskom brodu Hersones. U proljeće 1921. prešao je u Bugarsku. Aprila iste godine postavljen je za episkopa Bogučarskog, vikara Voronješke eparhije. U avgustu iste godine odlukom Više ruske crkvene uprave u inostranstvu episkopu Serafim je povjereno upravljanje ruskim pravoslavnim opštinama u Bugarskoj. U ljeto iste godine postao je starješina Bugarskog ženskog manastira ruskih parohija. Biješ je također rektor bivše ruske ambasadorske crkve u Sofiji. U avgustu 1938. godine na drugom međunarodnom crkvenom saboru u Sremskim Karlovcima iznio je izvještaj o ekumenskom pokretu u kome je pravdao neprihvatljivost učešća pravoslavne crkve u njemu. U dijelu ruska ideologija zastupao je neophodnost monarhijske vladavine za Rusiju, osudio je sekularne reforme Petra i njegovih sljedbenika, hvalio liniju patrijarha Nikona, pozivao na obnavljanje istinskog samodržavlja u budućoj Rusiji na osnove simfonije vlasti, pozivao na nemilosrdnu osudu bezbožništva i bilo kakvog odstupanja od pravoslavne vjere, kao i na donošenje zakona koji bi strogo do smrtne kazne kažnjavao propagiranje ateizma i bogohuljenja. 1943. odbio je da učestvuje na episkopskoj konferenciji jerarha pravoslavne ruske zagranične crkve u Beču između 21. i 26. oktobra 1943. godine, koja je održana pod pokriviteljstvom vlasti Trećeg rajha, doprinio prevazilaženju raskola Bugarske crkve. Arhijepiskop Serafim se 15. aprila 1945. godine obratio patrijarhu sa molbom za prijem u Moskovsku patrijaršiju. 30. oktobra 1945. godine primljen je zajedno sa 7 ruskih paroha u Bugarskoj pod jurisdikciju Moskovske patrijaršije. 1946. je prihvatio sovjetsko državljanstvo. Krajem decembra iste godine vlada SSSR-a predala je nekadašnju ambasadorsku crkvu Nikolaja Čudotvorca u Sofiji. Između jula i avgusta 1968. godine boravio je u Moskvi gdje je bio pozvan da učestvuje na saboru poglavara i predstavnike autokefalnih pravoslavnih crkava. To je učinjeno radi neutralisanja ekumenski nastrojenog egzarha Stefana Šokova. Preminuo je 26. februara 1950. godine u Sofiji. Došli su da poju svi sinodalni jerarsi Bugarske crkve, jedan broj episkopa, arhimandrita i sveštenika. Sahranjen je u kripti ispod oltara Nikolske crkve, a kanonizovan je 26.2.2015. godine. S praznikom. Amin.